U Šidu je juče održana Skupština opštinske organizacije invalida rada. Najprije je održana redovna godišnja skupština, koja je inače trebala biti održana ranije, a potom je održana vanredna izborna skupština opštinske organizacije invalida rada. U izveštaju o radu za 2019. godinu, koji je prezentovan na skupu, vidljive su aktivnosti ove organizacije koja okuplja nekoliko stotina građana iz svih mjesta u našoj opštini. Zbog najnovije epidemiološke situacije u zemlji, mnoge od planiranih aktivnosti za ovu godinu su otkazane ili odložene, ali i pored toga, u opštinskoj organizaciji invalida rada se nadaju da će do kraja godine uspjeti da ispune bar deo plana za ovu godinu. Veliku pomoć u radu opštinskoj organizaciji pruža i Pokrajinski savez invalida rada, u okviru koga u ovom trenutku deluje 34 opštinske organizacije. Ja sam sasvim zadovoljna radom prvo opštinske organizacije u Šidu, jer je veliki broj članova. Teško je bilo ovog proleća da se organizuje sve to. Mi smo mnogo aktivnosti zamislili, ali nismo mogli da provedemo. I možda treba izuzetno da naglasim da je ministarstvo imalo veliko razumevanje i sva ta sredstva koja su nam odobrili, odnosno koje su prihvatili, a mi nismo mogli da odradimo, mi sada kupujemo opremu. Tako da je prvo sa nivoa saveza velika sredstva, veliki broj sredstava sam nabavila opremu, i kompjutere i štampače i onaj kombinovani štampač sa laserom i tako. Neke organizacije su imale neke stare kompjutere pa se to nešto nekima je trebala oprema možda kancelarijska i tako. Program koji je odobrilo ministarstvo je izuzetno gust i kvalitetan. Ja se trudim da napravim za svaku opštinsku organizaciju u onoj domenu što nju interesuje i sve to. Mi ne dobijemo sredstva od ministarstva da putujemo negde, da idemo na izlete prvomajske uranke, ali to pretvorimo u neke izložbe, neke radionice i tako, i dobijemo lepi sredstava u smislu toga da okupimo članstvo. Nakon redovne skupštine održana je i vanredna izborna skupština na kojoj je izvršen izbor predsjednika organizacije i izvršnog i nadzornog odbora. Umjesto dosadašnje predsjednice Mire Katanović, u narednom periodu na čelu opštinske organizacije invalida rada u Šidu nalazit će se Ljiljana Nonković. Ja jesam radila sa ljudima, imam komunikaciju sa ljudima, 35 godina sam radila u pošti, svi me znate, a kako ću se snaći u ovom poslu, to ćemo vidjeti. U opštinskoj organizaciji invalida rada Šid se nadaju da će, i pored otežanih uslova za rad, ipak uspjeti da u drugoj polovini godine ostvare najveći deo planiranih aktivnosti koje će u mnogome pomoći članovima ove organizacije u njihovim svakodnevnim aktivnostima.